الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم أما بعد، zaista sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Neka njemu uzvišenom hvala na svim blagodatima s kojim nas počasti. Neka njemu uzvišenom hvala na blagodati Kur'ani Kerima koji je uputa bogobojaznim i onima koji razuma imaju. Neka je potpuni Allahov žele wa ala mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame, njegovu porodicu, drugove ashabi, na sve one koji ga dosadno slijede do sudnjega dana. Allahume amin. Draga braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa ta'ala wa barakatuh. Evo smo se Allahumom jalla wa ala voljom okupili kako bismo njega uzvišenog spomenuli, zikrili, veličali i kako bi se sjetili njegova miljenika i posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. I kao što smo najavili da ćemo večeras se družiti pod okriljem teme u susret Ramazanu, nešto ćemo kazati kako i na koji način da i šta li bismo to trebali uraditi prije nego li nastupi ovaj mjesec Ramazan. I da kroz nekoliko predaja poslanika sallallahu alejhi ve sellem sebe podsjetimo koji je zapravo taj Ramazan koji dolazi i šta on donosi sa sobom. Kako bismo naša srca posjetili na sve blagodati koje je poslanik alejhi salatu ve selam prenio od gospodara nebesa i zemlje, podučio nas, a mi često zbog i svog gafleta i vremena u kojem živimo često to zaboravimo, ali ćemo se eto večeras uz Allahu tebareke ve taala dozvolu, njegovu milost podsjetiti, jer kako uzvišeni gospodar nebesa i zemlje kaže: "Vezekir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Vi podsjećajte jedni druge, jer zaista opomene i podsjećanje koristi vjernicima. Pa molim Allaha tebareke ve taala da ono što večeras kažemo bude od koristi nama i našim porodicama. Ono što je jako bitno kod svakog djela i ono što mora čovjeka i njegovo srce pratiti jesu dvije stvari. Da bi djelo bilo prihvatljivo kod gospodara nebesa i zemlje, bilo da je post ili bilo koje drugo dobro djelo koje činimo, moraju postojati dva elementa prisutna u čovjekovom srcu, a to je iskren i čist nijet. I da bude djelo urađeno onako kao što ga je radio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Učenjaci kažu shodno predajama poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kuranskih citata, da ukoliko čovjek radi određeno djelo iskreno, Allaha radi. Ovo želim pravilo da naučimo, mislim da ga svi znamo, ali ćemo podsjetiti jedni druge. Ukoliko čovjek radi djelo iskreno, Allaha radi. I nema nikakve sumnje u njegovu iskrenost. Ali ga ne radi po praksi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da li je to u pitanju forma ili nešto drugo kao post, da neko kaže evo ga, onaj postiću negdje do podne, a od podne imam pravo se iftariti. Takva vrsta posta je batil, ništavan je post, nije dobar. Zbog čega? Zbog toga što poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije postio od zore do podne. Znači u svakom dijelu koje činimo mora biti dijelo urađeno onako kao što je to radio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ili, kako kažu učenjaci, ukoliko nije iskren nijet, ali čovjek uradi formom određeno djelo onako kao što ga je činio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to se djelo odbija. Znači odbija. A da bi djelo bilo prihvaćeno kod gospodara nebesa i zemlje, onda mora biti prisutna iskrenost i mora biti djelo učinjeno onako kao što ga je činio ili radio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa je na nama da svaki propis koji je došao od gospodara nebesa i zemlje, sve ono što je naredba od gospodara nebesa i zemlje, da podučimo sebe i svoje porodice kako je to djelo činio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Za one koji se nadaju nagradi od gospodara nebesa i zemlje i oni koji žele položiti na miru račun kod gospodara i da njegovo djelo ne bude odbijeno ili pretvoreno u prašinu,
da nema ništa od tog djela kojeg je učinio, onda mora voditi računa kako i na koji način radi i čini to djelo, da li je potpraćeno iskrenošću i da li ga čini onako kao što je to učinio Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam. Za nastupajući Ramazan nema sumnje kao i kod drugog ibadeta, kod drugih propisa, kao što spomenuli smo, jeste čist nijet. Znači imamo čist nijet kako bi Allah prihvatio to djelo. A i poslanik sallallahu alaihi wasallam nam kaže: "Man sama Ramadan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambih." Kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam: "Onaj koji isposti mjesec Ramazan vjerujući u Allaha i nadajući se nagradi od gospodara svih svjetova, bit će mu oprošteni grijesi." Znači vidimo šta se uvjetuje ovdje. Da čovjek istinski vjeruje u Allaha. A vjerovati istinski u Allaha mogu samo oni koji su iskreni. I oni koji imaju čist nijet. I da se čovjek za ono što čini nada nagradi od gospodara svih svjetova. Šta Allah obećava za te dvije stvari? Post, koji je popraćen istinskim vjerovanjem, nadajući se nagradi bez ikakve sumnje, oprost od grijeha. Znači da čovjek, kako nam i to dolazi u vjerodostojnim predajama, da kada čovjek isposti mjesec Ramazan, da bude oslobođen od vatre i očišćen u potpunosti od grijeha. Jednostavno ovako zvuči onaj na jeziku. Ogromna nagrada od gospodara nebesa i zemlje. Ali vidimo da ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavlja dva jako bitna uslova istinskog vjerovanja u gospodara nebesa i zemlje i nadajući se nagradi. Jer nekada čovjek i ne zna zbog čega radi određeni ibadet. Ne zna zbog čega radi određeni ibadet. Doživio sam da čovjek preko 60 godina, prije nekih 7 ili 8 godina, na jednom velikom skupu, nakon dersa, čovjek mi kaže: "Je li efendija, postoje li džennet i džehennem? Postoje li džennet i džehennem? A koliko si ti na namazu?" Kaže: 30 godina. 30 godina na namazu, a čovjek pita postoji li džennet i džehennem. Pa ja rabbi, zbog čega robovanje Allahu te barake wa ta'ala? Radi imidža, da budemo samo tu prisutni i da popunimo saf, ili radi nečeg drugog? Znači zato je neophodno ubjeđenje, vjerovanje u gospodara nebesa i zemlje i za sve ono što činimo. Ono što je obećao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ako je poslanik obećao i gospodar, ako su obećali oprost od grijeha, ako su obećali ulazak u džennet, ako su obećali oslobađanje od vatre, mi moramo sa ubjeđenjem vjerovati u to. Ako budemo postili i budemo sumnjali u te predaje poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sve propade. Post, nikakve vrijednosti od njega. I zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorava na ove dvije stvari. Istinsko vjerovanje i nadajući se nagradi za ono što je propisao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, odnosno ono što nam dolazi od gospodara nebesa i zemlje. Prije nego li budemo započeli ovaj mjesec Ramazan i post u njemu, želim da napomenem jednu jako bitnu stvar, gdje mi često puta čujemo teubi, pokajanju, o opraštanju jedni drugima, da pređemo preko nekih loših postupaka koje smo učinili jedni prema drugima. I možda će neko reći: pa to je ispričana priča, to je nešto što je poznanica, šta znači teuba i pokajanje gospodaru nebesa i zemlje, mi to odlično znamo kakva je nagrada za teubu, a i znamo šta znači biti u zavađi, šta znači oprostiti jedni drugima. Međutim, zbog čega ovo govorim? Zbog jedne predaje koja nam dolazi od Ebu Hurere radijallahu ta'ala an, gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao ashabe ridvanullahi ta'ala alejhim ecmaîn: "Ko je to muflis? Ko je to muflis? Ko je to bankrota?" Ha? Pa su ashabi ridvanullahi ta'ala alejhim ecmaîn rekli Allahovom poslaniku alejhi salatu ve selam: "To su oni koji su ostali bez imetka i koji nemaju nikakve imovine." I svaki od nas bi možda rekao da su to bankrote na zemlji. Međutim, poslanik alejhi salatu ve selam upozorava na mnogo veće bankrote. Oni koji su bankrotirali na dunjalu, koji na ahiretu, ali u pravcu dobrih djela. Pa poslanik alejhi salatu ve selam kaže: "Muflisi ili velike bankrote, najveće bankrote su oni ljudi koji budu došli, pazite ovo, koji budu došli sa namazom, postom, zekatom." Vidite kako počinje poslanik sallallahu alejhi ve sellem svoj govor.
da su veliki gubitnici, velike bankrote, oni koji će doći sa namazom, postom, zekijatom. Ali su, znači ti ljudi kod njih će biti prisutno, prisutna će biti ova djela, ali su takvi ljudi, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neke povrijedili, neke udarili, neke možda ubili, neke ogovorili, udarili im na čast i sve ono što ne valja učinili prema svome bratu. Pa će doći na sudnjem danu, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, pa od njegovih dobrih djela, onaj koji je vrijeđao druge ljude, od njegovih dobrih djela će se oduzeti i staviti na konto onih ljudi kojima je zulum i nepravda učinjena. Odnosno oni koji su povrijeđeni, oni koji su ogovoreni, oni koji su poniženi i tako dalje i tako dalje. Pa kaže poslanik alejhi salatu vesselam, ako bude nestalo njegovih dobrih djela, a ne bude učinio sravnjanje sa onim ljudima kojima je zulum učinio, kaže od njihovih loših djela će se uzeti i natovarit će se na onoga koji je zulum i nepravdu učinio. Pa će nakon toga narediti gospodar nebesa i zemlje da se takav strovali u džehennem. Ha? Da se strovali u džehennem. A njegova djela će biti u potpunosti, u drugoj predaji kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, bit će pretvorena u prašinu. Zbog čega sam ovo spomenuo? Upravo iz tog razloga što mi imamo nekada neraščišćenih računa sa ljudima. Evo ga mjesec Ramazan, prilika da popravimo sebe u svakom pogledu i da učinimo teubu gospodaru nebesa i zemlje i da popravimo svoje stanje prema Allahu i da popravimo stanje prema ljudima. Ali neće nam vrijediti i badeti ukoliko ima velikih zamjerki ili zuluma koje smo učinili prema stvorenjima. Pa pozivam sebe i pozivam vas da svima onima koji smo učinili bilo kakvu vrstu zuluma, sve onoga što je spomenuo poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zbog nas, zbog njih, zbog polaganja računa, zbog ibadeta koje činimo Allahu te bareke ve taala, smognimo snage i tražimo halaluka i oprosta tim ljudima. I to učinimo što prije. I učinimo teubu gospodaru nebesa i zemlje. Prije nego li dođe ovaj mjesec Mubarek Ramazan. Mi često puta činimo teubu, kaže Allah, ja učinio sam teubu. Međutim, prođe dan, dva, opet povratak na grije. Gospodar nebesa i zemlje, ispomenut ću nekoliko kuranskih ajeta koji su vama jako dobro poznati, je nas, on uzvišeni Azze o Đelle poziva na teubu i pokajanje. A ovo su izvrsni dani, izvrsna prilika da učinimo teubu gospodaru nebesa i zemlje, kako on uzvišeni Azze o Đelle kaže u suri At-Tahrim, Ja eyyuhellezina amanu, o vi koji vjerujete, tubu ila Allahi teubeten nasuha. O vi koji vjerujete, kaže Allah te barake wa ta'ala, učinite teubu istinsku i iskrenu gospodaru svih svjetova. Ha? Wa asa rabbukum eyyukeffira ankum sejiatikum, kako bi Allah prešao preko vaših hrđavih djela. Evo zbog čega Allah traži teubu od nas. Da bi prešao preko naših hrđavih djela. Wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. I kako bi vas uveo u džennetska prostranstva, džennetske vrtove ispod kojih će rijeke teći. Evo Allah daje, kaže, onaj šansu. Pokajte se istinski meni. Daje nam priliku u svakom momentu, bez obzira na grijeh kojeg smo počinili. Bez obzira da li smo počinili širk, da li smo počinili kufr, ako se istinski pokajamo Allahu te barake wa ta'ala, Allah će preći preko toga. Kakva god da je vrsta grija, samo ako nas nije smrt pristigla u tome. I da nas je spriječilo da učinimo teubu gospodaru nebesa i zemlje. Na drugoj strani, gospodar ne samo da briše te grijehe, nego u suri Furkan nam donosi radosne vijesti, kuranske ajete koje smo mnogo puta čuli ovdje u ovom mesudžidu. Gdje gospodar spominje velike grijehe, poput ubijstva, poput zinaluka, poput drugih velikih grijeha. Gdje on kaže i upozorava na žestoku kaznu. Illa men tabe wa amene wa amile amelan saliha. A neće kazniti za velike grijehe onoga koji se bude istinski pokajao Allahu, koji bude vjerovao u gospodara nebesa i zemlje, koji bude nakon teube činio dobra djela,
فَاُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتِ To su oni čije će grijehe Allah zamijeniti u dobra djela. Vidite milosti gospodara. Čovjek griješi 20 godina, 30 godina, nepokoran je Allahu tebareke ve taala. I nekakva bi pravda bila da se kažnjava 20 ili 30 godina nakon što učini teubu i pokajanje da bi to došlo na mizanu ili toj vagi, nekakva pravda. Međutim, u jednom momentu, kada čovjek učini teubu gospodaru, kada se vrati Allahu, kada mrzi povratak na taj grijeh kojeg je činio, dadne zavjet Allahu da se više nikada neće vratiti na taj grijeh. Allah svi ti 20 godina griješenja pretvori u njegova dobra djela. Gdje to ima? Gdje to ima nego samo kod gospodara nebesa i zemlje? Nigdje nema nego kod gospodara nebesa i zemlje. I zato vrijedi se pokajati Allahu dželle ve ala. Jer kako on uzvišeni azza ve dželle kaže: "Omen tabe wa amila salihan, fa innahu yatubu ila Allahi mataba." A onaj koji se pokaje i radi dobra djela. Znači to je uslov. Nakon teube činjenje što više dobrih djela. Fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Zaista je on taj koji se istinski pokajao Allahu. Allah daje nam još nakon ovih kuranskih ajeta odma iza njih, da je ko su istinski povratnici Allah. Oni koji nakon grijeha kojeg su činili stave tačku na prošlost svoga života, istinski se pokaju i ne planduju. A mi znamo ko planduje. Već čine dobra djela. Vrate se Allahu. Srećni zbog toga što su ušli okrilje Allahove dželle ve ala vjere. I zbog toga gospodar u suri An-Nur kaže: وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ Kaže, svi se Allahu pokajte. أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ O vjernici! O vjernici! لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ Da biste uspjeli, da biste bili uspješnici i na dunjaluku i na ahiretu. Bez teube, iskrenog pokajanja Allahu dželle ve ala nema uspjeha ni na dunjaluku niti na ahiretu. Ono što je jako, jako bitno, nakon ove teube koju ćemo učiniti ili koju smo učinili gospodaru nebesa i zemlje, a čim smo ovdje u mesadžidu, nadam se da smo svi stavili tačku na svaku vrstu grijeha i da smo se povratili istinski Allahu dželle ve ala, ono što tražimo od nas jeste da očistimo svoja srca od svake vrste zlobe prema svojoj braći. Ne želim da ima, niti to voli Allahov poslanik, niti voli Allah tebareke ve taala, da se u srcima vjernika nalazi i malo zlobe prema svojoj braći. Međutim, mi smo postali nekako osori, grubi jedni prema drugima, ima nekada zlobe, jedni drugima želimo nešto što nije hajr, nešto što nije dobro, želimo šer, želimo da se nešto ljudima desi i tako dalje i tako dalje. To niti je praksa poslanika alejhi salatu vesselam, niti je praksa ashaba i onih koji su bliski Allahu tebareke ve taala, a oni koji imaju zlobe prema svojoj braći, oni nikada ne mogu uspjeti na zemlji. Nikada. Jer uslov za ulazak u džennet je šta? Vjerovanje. Jel' tako? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Nećete ući u džennet sve dotle dok ne budete vjerovali. A nećete vjerovati sve dotle dok ne budete se međusobno voljeli." A može li voljeti čovjek čovjeka i da ima u njegovom srcu zlobe prema tom čovjeku kojeg voli? Ne. Te dvije stvari, odnosno ta dva elementa, ne mogu se naći kod čovjeka. Da nekoga iskreno voliš, da mu misliš zlobu. Nemoguće je. Vidite kako nas Allah podučava, pa nas podsjeća na poslanika i one koji su bili oko njega. Kako je opisao u suri Al-Fatih? Muhammedur Rasulullah. Muhammed je Allahov poslanik. وَالَّذِينَ مَعَهُ أَشِدَّاوَ عَلَى الْكُفَّارِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ A oni koji su oko njega, misleći na ashabe, su žestoki prema nevjerstvu, kada se to traži od njih, a milostivi su jedni među drugima, ili jedni prema drugima. Ashabi su bili milostivi jedni prema drugima. U njihovim srcima nije bilo zlobe, zbog toga su bili uspješnici.
A zbog toga što imamo zlobe u našim srcima jedni prema drugima i zato što se ne volimo istinski, takvi su nam safovi kakvi jesu. Kada govorimo u globalu, kada govorimo općenito ummetu Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, toliki broj muslimana, skoro 2 milijarde, a safovi mlitavi. I zbog toga Allah te barake wa ta'ala u suri As-Saf, bojni red ili saf, čvrst, jak, dobar saf. Allah dželešanuhu kaže: "Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus." Zaista Allah voli one koji se bore na njegovom putu u safu. "Ka'annahum bunyanun marsus", koji izgleda poput čvrstog, nepomičnog bedema koji ne može niko pomjeriti. E takve Allah safove voli. Svaku drugu vrstu safa Allah te bareke ve taala ne voli. Svaku drugu vrstu safa ne voli poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Niti su Allah niti su poslanik sallallahu alejhi ve sellem zadovoljni drugačijim safom osim onim safom koji je ispunjen ljubavlju, čvrstinom, milošću jedni prema drugima, oni kojima se nalaze u safu, i oni koji žestoko kažnjavaju one koji se bore protiv Allaha i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A svaka druga vrsta mlitavog safa, u tome nema beričita. Onde gdje je gazda slab u svojoj kući, njegovu ograđu svako prelazi. Svako mu ruši ograđu. Svako udara na njega. A onde gdje ima čvrstine i gdje znaju da će gazda žestoko kazniti ukoliko bude nepravda mu učinjena, tu niko ne kreće. Zbog čega? Zbog toga što poznaju čvrstinu, ozbiljnost, odlučnost tog čovjeka na kojeg se udara. Pa se ljudi toga čuvaju i ne kreću prema njemu. Niti razmišljaju o tome da li da mu učine nepravdu ili ne. Za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme imali smo ponosite i prkosne kafire koji su bili ponosni svojim kufrom i nevjerstvom. Koji su bili snažni borci, ali su ipak imali ogromni strah kada bi kretali prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i ashabima. Ali taj prkos kojeg su imali u srcu nije im dao i šejtanska zavođenja i lažna obećanja koje im je Iblis nudio, oni su krećeli u boj protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem i svaki put kada bi krenuli, znali su da se neće vratiti sa pobjedom i znali su da neko od njih se neće vratiti živ svojim porodicama. Ali ono što je u biti bilo jasno u njihovim prsima jeste, i ono što razotkriva Allah subhanahu wa ta'ala u njegovom govoru jeste, da u startu čim su kretali prema poslaniku i ashabima ridvanullahi ta'ala alejhim ecma'in, njihov pokret je bio osuđen na propast. I znali su da kreću u boj koliko god bili naoružani, koliko god bili ponositi, da će se vratiti poniženi. Zbog čega? Upravo sa druge strane je imao saf koji je bio čvrst. A u tim safovima ili onima među kafirskim srcima je bilo ogromne zlobe. Zbog imetka, zbog dunjaluka i tako dalje. I to ih sastavi i krenu protiv poslanika alejhi salatu vesselam. Sa druge strane je bila sirotinja, uvjetno rečeno, kada je u pitanju dunjaluk. Nije ih zamarao dunjaluk i nemaština, a nisu imali zlobe u njihovim srcima. Ali zato kada bi nastupili na scenu, donosili bi i vajali bi pobjede u kojima i mi dan danas uživamo. I gdje će ljudi uživati do sudnjega dana. Pa je na nama da očistimo svoje srca od svake vrste zlobe i da izgrađujemo ogromnu i jaku ljubav prema svojoj braći. Sljedeću stvar koju želim spomenuti kao jednu vrstu pripreme, gdje ćemo napraviti jedan uvod za, ajto da kažem, drugi dio ovog predavanja večeras, jeste da smatramo sebe ulaskom u ovaj mjesec Ramazan, da nam je možda ovo posljednji Ramazan u našem životu. Ovo je jako bitan moment. Može neko reći, pa nije to baš bitno moment da neko ima svijest da mu je ovo posljednji mjesec Ramazan. Zbog čega ovo govorim? Upravo iz tog razloga. Ako budemo doživljavali svaku vrstu ibadeta koju učinimo, bilo da je namaz, večeras akşam, ili onaj jacija koja nam dolazi, ili mjesec Ramazan koji će nam doći, ako smatramo prilikom činjenja tog ibadeta da je to posljednji ibadet kojeg činimo Allahu, kako se tada ljudi, sada nam dođe glasnik i da kaže: "Večeras svi ovdje koji ste u mesdžidu, ovo vam je posljednja jacija. Nećete dočekati zoru." Kako bi mi večeras stali pred gospodarom nebesa i zemlje? Kako bismo stali pred gospodarom nebesa i zemlje? Sa potpunim pokajanjem uzvišenom gospodaru svih svjetova, sa potpunom ozbiljnošću,
sa potpunom dozom straha da li će biti prihvaćen posljednji namaz od nas ili ne. Ali kada čovjek nema takvu vrstu svijesti u svojim grudima, u svom mozgu, onda nema ni ozbiljnosti u svojim ibadetima. I zato često ljudi kada podstiču jedni druge na određeni ibadet, bilo da je to post ili da je Ramazan ili bilo koje drugo dobro djelo, kažu učinite ga kao da vam je posljednje djelo u vašem životu. Upravo da bi imalo ozbiljnosti, ozbiljnosti u tom djelu. Pa ako budemo ovaj mjesec doživjeli kao da nam je posljednji mjesec u našem životu, mjesec Ramazan, iskoristit ćemo ga maksimalno i pokupiti sve plodove koje je obećao Allah tebareke ve taala u njegovoj knjizi i poslanik sallallahu alejhi ve sellem u njegovom časnom sunnetu. Sve ćemo učiniti, sve ćemo dati od sebe. Zbog čega? Da bismo bili oslobođeni vatre i da bismo zaslužili Allahovo zadovoljstvo i džennetul firdevs. Šta nam zapravo donosi ovaj mjesec Ramazan? Šta je to on što sa samim njegovim dolaskom nam donosi kao hedije ili poklone? Mnogo je stvari, neke smo od njih večeras spomenuli, ali mi znamo da uvijek kada nam musafiri dolaze iz nekakvih bogatih zemalja, ili mi kad odlazimo negdje u musafirluk, a pogotovo oni koji su džumertani, oni uvijek sa sobom nose dobre poklone. Pa se ljudi raduju da ih sretnu. Zbog čega? Zbog toga što će biti udijeljeno, poneseno, dano. Raduju se musafirima. I evo mjesec Ramazan donosi svoje poklone, donosi svoje hedije. Ono što nam mjesec Ramazan donosi, ono što smo spomenuli večeras u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, donosi nam oprost od grijeha. Znači donosi nam oprost od grijeha. Gdje smo rekli da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže onaj koji isposti mjesec Ramazan vjerujući u Allaha, nadajući se nagradi, gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Biće mu oprošteni grije, biće mu sve oprošteno ono što je učinio od grijeha. Pa Ramazan sa sobom oni koji ga budu ispostili, oni koji budu se približili Allahu tebareke ve taala, mjesec Ramazan im donosi sa sobom oprost. I svaki onaj koji zapliva onako kako traže Allah i poslanik sallallahu alejhi ve sellem u mjesec Ramazan, grijesi će mu biti oprošteni. Ono što mjesec Ramazan donosi sa sobom također jeste specifičnost nagrađivanja u tom mjesecu za razliku od drugih mjeseci. Allah daje specijalne nagrade u mjesecu Ramazanu. I mjesec Ramazan donosi specijalne povišice, da tako kažemo, za svakog onog koji istinski robuje Allahu tebareke ve taala u tom mjesecu. Pa poslanik alejhi salatu ve selam kaže da onaj koji učini kakvo dobro djelo koje nije na stepenu farza, bit će mu ubrojano kod gospodara nebesa i zemlje kao da je učinio farz van mjeseca Ramazana. A onaj koji bude učinio fars u mjesecu Ramazan, bit će nagrađen 70 puta kao da je učinio fars van mjeseca Ramazana. Zar ovo nisu povišice? Ogromne. Ogromne. Za koga? Za one koji se istinski prihvate posla i oni koji se istinski predadnu Allahu tebareke ve taala. Pa poslanik, alejhi salatu ve selam, kroz nekoliko, da kažem, simboličnih dijela koje ćemo činiti, koja je praksa u našim domovima, među samim nama, spremanje iftara, gdje naše supruge spremaju iftare, pa i neko od nas, onaj muškaraca, ovi koji znaju da, od nas koji zna spremati, znači može spremiti svojoj braći ili svojoj porodici, svojoj supruzi iftar. Vidite šta poslanik alejhi salatu vesselam obećava za jedan spremljeni iftar. Kod nas su mašala bogati iftari. Te jagnjat, te tela, te ne znam, te bikovi, te ovako, te onako, mašala, trpeze jako veliki. I mi kada pozovemo ljude, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, onaj koji pozove svoga brata na iftar, njegov vrat će biti udaljen ili oslobođen od džehennemske vatre. Tako stoji u predaji. Ha? Njegov vrat će biti udaljen od džehennemske vatre. I bit će mu oprošteni grije. Mi zovemo brata na iftar, Allah nas udali od vatre i još nam plus oprosti grije. A se tu ne završava. Nego kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem i pokupit će nagradu svih onih kojima je pripremio iftar. Pripremio za 10 ljudi, za 20 ljudi, za 50 ljudi, za 100 ljudi iftar. Onaj koji sprema iftar za te ljude imat će nagradu posta svih tih ljudi. A da se od njihove nagrade ništa ne umanji.
E zamislite naše supruge, koje svake večeri spremaju za po 4 ili 5 članova, pa im često podsjećajte i na ovaj hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tako ćete ih motivisati da nam hrana bude još slađa i ljepša. Kada ona spremi svome mužu, svojoj djeci, svojim ukućanima iftar, i još plus pokupi kompletnu nagradu njihovog posta. A od naših nagrada, odnosno od našeg posta, se ništa ne umanji. Sve ostaje isto. Vidite koja je to vrijednost. Međutim, neki od ashaba kažu Allahov poslaniče, kada kažemo spremiti iftar, onda mislimo ono sve što sam prije spomenuo, uključujući jagnjad, ne znam, i ostale stvari. Kažu Allahov poslaniče, nismo mi svi u mogućnosti pripremiti iftar Allahovim robovima, odnosno postačima. Pa ćemo mi biti lišeni ove nagrade koju je obećao Allah i koju si obećao ti. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, onaj koji dadne jednu hurmu postaču ili jedan gutljaj mlijeka ili jednu čašu vode, imaće potpunu nagradu, kao što je spomenuo poslanik sallallahu alejhi ve sellem na početku hadisa. Vidite, onaj poslanik sallallahu alejhi ve sellem, odnosno gospodar nebesa i zemlje, je mislio i za one koji su iskušani nemaštinom. Gdje se nekada čovjek rastuži zbog toga što nije u mogućnosti spremiti iftar nekom. Zbog toga što nema dovoljno imetka, za razliku od onoga koji ima. Ali nema osjećaja za to. Pa je poslanik alejhi salatu vesselam rekao, ako mu dadneš šurmu, poneseš čašu vode, imat ćeš nagradu da tvoj vrat ili moj vrat bude udaljen od 2-3 da su grijesi oprošteni. Vidite milosti gospodara nebesa i zemlje prema svojim robovima. Poslanik alejhi salatu vesselam, i zato to neka bude utrkivanje u ovom mjesecu Ramazanu, kaže, onaj koji napoji vodom postača, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, onaj koji napoji vodom postača, napojit će ga Allah sa moga vrela, nakon kojeg nikada više neće ožednjeti. Da, za jednu čašu vode, za jedan gutljaj vode kojem damo postačima, Allah će nas napojiti sa poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem hauda, njegovog izvora, njegovog vrela, gdje nikada više čovjekovo grlo, njegov organizam neće ožednjeti. Samo za jednu čašu. Pa bi bilo dobro da onaj kupimo malo vode i da podijelimo makar po jednu, ono što bi se reklo, pola boce ili cijelu bocu svojoj braći. Neka se makar jedan put, ukoliko mi nismo u mogućnosti da odnesemo im onaj, ili dadnemo onaj čašu vode, onaj ponesimo im to kao hediju. I onaj pojedno, onaj što kažu paketić, onaj oni hurmi, neka se oni sami iftare svojim kućama. A mi da imamo svijest i čvrsto ubjeđenje u nagradu koju je spomenuo poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Ovaj mjesec, braćo moja, nosi sa sobom ogromni beričet. Jer poslanik alejhi salatu vesselam kaže, zaista mjesec Ramazan sa sobom nosi veliki beričet za vjernike. Koliko je beričeta? Koliko je samo beričeta kad bismo stali nabrajat, znači od svih ovih, evo da uzmemo u najmanju ruku, oprost od grijeha, a kao vrhunac, onaj, nastanjivanje u džennetu, ja mislim da je to dovoljno. Ali kažu muhaddisi, učenjaci, u hadisu, da ne samo u tom pravcu, već i u pravcu dunjaluka. Jer kako uzvišenje Azza wa Jalla kaže, وَمَا تَقِي لَا يَجَعَلَهُ مَخْرَجَ وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبَ. Onaj koji se istinski boji Allaha, Allah mu daje ishodište iz svake situacije i obskrbljuje ga odande odakle se i najmanje nada. A mjesec Ramazan donosi poseban beričet i u tom pravcu. Mjesec Ramazan, za razliku od drugih mjeseci, donosi nam kao hediju. U svom početku, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah pusta svoju milost. Allah pusta svoju milost na početku mjeseca Ramazana. U drugom dijelu Ramazana, odnosno u središnjem dijelu Ramazana, Allah te bareke ve taala daje svoj oprost, odnosno magfiret. Za one koji istinski robuju Allahu dželle ve ala. I na koncu, u zadnjoj trećini mjeseca Ramazana, Allah daje da svi oni koji su uživali u Allahovoj tebareke ve taala milosti, oni koji su dočekali Allahovu dželle ve ala milost, oni koji su je zaslužili i koji nisu okrenuli svoja lica
i odnosno okrenuli leđa Allahovoj milosti, Allah te barake wa ta'ala im u zadnjoj trećini mjeseca Ramazana daje da budu u potpunosti oslobođeni od vatre i da budu srećna stvorenja. Ni u jednom drugom mjesecu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije spomenuo ove tri stvari jednu za drugom osim u mjesecu Ramazanu. Tako da je to ogromna hedija. Zamislite neko da nam dođe sad sa milošću, da nam dođe sa oprostom i da nam dođe neko i da nam kaže oslobođen si od vatre. Kako bismo dočekali toga? Ha? Kako bismo ga dočekali? Na najbolji mogući način. Evo kako se danas ljudi dočekuju jedni drugi ovi državnici. Imali ste prilike da vidite kako državnici jedni druge goste i kako dočekuju. Od crvenih tepiha do počasnih gardi i tako dalje i tako dalje i tako dalje. Čovjek čovjeku. Čovjek čovjeku. A ovdje gospodar poziva kao vrhovni gospodar nebesa i zemlje. Gospodar svega onoga što je stvoreno. On je taj koji priprema prijem za postača. I on kaže, post je moj i ja za njega posebno nagrađujem. Ja posebno častim. Oni koji budu ispostili mjesec Ramazan imat će poseban prijem kod mene. Jer kada su specijalni gosti, kada su specijalni pokloni, onda su i specijalni prijemi. I Allah obećava specijalni prijem za sve one koji istinski uđu u mjesec Ramazan i dostojanstvenoga isprate. Ono što mjesec Ramazan donosi sa sobom jeste i Allahovo te barake od tada zadovoljstvo. Želim da spomenem hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nadam se da ga svi dobro znamo, ali eto podsjetit ćemo jedni druge na taj hadis poslanika alejhi salatu ve selam gdje kaže: gledajte da što više u ovom mjesecu radite četiri stvari. Kaže poslanik alejhi salatu ve selam obraćajući se ashabima. Dvije stvari koje će vam donijeti Allahovo te barke ve taala zadovoljstvo, odnosno bit ćete u okrilju Allahovog zadovoljstva. I plus još dvije stvari koje morate učiniti bez koji ne može doći Allahovo zadovoljstvo. Znači faktički dva dijela uvjetovana sa druga dva dijela. I onda ashabi su jedva čekali da čuju šta je to što će im u ovom mjesecu i koja su to dijela koja će im donijeti Allahovo zadovoljstvo. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da u mjesecu Ramazanu što više izgovaramo riječi La ilaha illallah. Što više. Jer te riječi donose zadovoljstvo gospodara nebesa i zemlje. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da što više tražimo istikfar, odnosno oprost od gospodara nebesa i zemlje. Znači to su dvije stvari koje će nam u mjesecu Ramazanu donijeti Allahovo zadovoljstvo i uživati u Allahovom zadovoljstvu. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem uvjetuje i kaže: ne možete dobiti Allahovo zadovoljstvo ukoliko ova dva dijela ili ove dvije stvari ne budu popraćene sa druge dvije stvari. A to je da tražite džennet od gospodara nebesa i zemlje i da tražite zaštitu od džehennemske vatre. I to sve u našu korist, ne u korist gospodara. Sve ovo što radimo, radimo za nas. Ništa gospodaru ne treba od nas. Neovisan od svega. Ali vidimo kako se može lahko donijeti, odnosno biti u zadovoljstvu gospodara nebesa i zemlje. Da čovjek traži oprost od gospodara, da spominje Allaha veličajući, onaj ispovjedajući iskreno tevhid kroz riječi La ilaha illallah i da traži gospodar. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, da nam to bude još podstrek, u jednoj predaji kaže poslanik alejhi salatu ve selam: onaj koji tri puta u toku dana zatraži zaštitu od džehennemske vatre, onda džehennem kaže: gospodaru moj, on traži zaštitu od mene, zaštiti ga od mene. Vidite, džehennem ide kod gospodara, odnosno gospodaru se moli za onoga koji traži zaštitu od džehennema. U toku dana tri puta tražimo zaštitu od džehennemske vatre, u drugoj predaji stoji sedam puta. Pa ukoliko budemo postupili tri puta ili sedam puta, nećemo pogriješiti. Što više to, to bolje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u toku dana, on kao najbolje stvorenje, kaže za sebe: tražim od gospodara oprost više od 70 puta. Više 80 puta. Onome koji ima najljepše i najbolje mjesto u džennetu, svakim danom traži po 70 puta oprost od gospodara nebesa i zemlje. Gdje mu je čak obećano u suri Feth, na početku onaj te plemenite kuranske sure, gdje mu donosi gospodar nebesa i zemlje radosne vijesti da od svih sitni nekakvi
da kažemo, malih dijela s kojima Allah te bareke ve taala u datom momentu nije zadovoljan, da mu je to sve oprošteno i ukoliko ih bude učinio. Misleći se na neke male pogreške, mada je to teško za poslanika sallallahu alejhi ve sellem u tom kontekstu reći, ali i one stvorenje kao i sva druga stvorenja gdje nismo onaj u potpunosti bezgriješni, nego je imalo momenata kada je i poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio ukoran od gospodara nebesa i zemlje. Ali mu je obećano najljepše mjesto u dženetu, pa ga to nije spriječilo da traži oprost od gospodara nebesa i zemlje preko 70 puta u toku dana. A u drugoj predaji poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, onaj koji u toku dana 3 puta zatraži džennet. Zatraži džennet. I onaj koji 7 puta zatraži džennet, onda se džennet obraća Allahu te bareke ve taala i kaže, gospodaru, on traži da bude nastanjen u mene, pa ga nastani u meni. Vidite, džennet i džehennem upućuju dovu za nas. Oni upućuju dovu za nas. Isto kao što meleki upućuju dove. I ovaj mjesec Ramazan nam donosi da u ovom mjesecu, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, meleki traže oprost za postača, čak i riba negdje u moru. To nema nigdje u drugom mjesecu osim u mjesecu Ramazanu. Za postače koji poste mjesec Ramazan, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, za njih traže oprost meleki i čak riba koja je u vodi. Bilo da je slano i slatko, one upućuju dovu za nas da nam Allah te bareke ve taala oprosti grije. Gospodar nebesa i zemlje u suri Gafir, u suri Al-Mu'min, spominje nam jako lijep kuranski ajet koji donosi radosnu vijest, gdje također meleki idu u našu korist, gdje mole i traže oprost za nas, gdje uzvišeni Azza wa Jalla kaže: الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به. Kaže, oni koji nose ili oni koji su nosioci arša, prijestolja gospodara nebesa i zemlje, i oni meleki koji kruže oko arša gospodara nebesa i zemlje, يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به, oni veličaju i slave Allaha i vjeruju u njega, ويستغفرون للذين آمنوا, i oni traže oprost za one koji vjeruju. Zamisli čovjeka koji je sićušan u odnosu na ova velika stvorenja. A ja često volim da ove nosioce arša spomenem, gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "E vidite ko dovi za nas. Ako smo istinski bogobojazni, Allahovi te bareke ve taala robovi. Nosioci arša, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, od resice uha jednog od tih meleka do njegovog vrata je razdaljina 700 godina. Gdje jedna najbrža ptica može proći prostor ili razmak od jedne tačke do druge. Zamislite najbržu pticu koja leti 700 godina od jedne tačke do druge tačke, koja je to udaljenost? Samo odavde do ovdje. E zamisli takvo stvorenje, bezgrešno stvorenje, koje veliča Allaha, ono kaže: gospodaru moj, oprosti onome koji vjeruje. Rabbena wasi'ate kulle šeji'in rahmete wa ilma. I oni kažu: gospodaru naš, tvojom miloš, tvojim znanjem si obuhvatio sve. Faghfir lillezine tabu wa tebe'u sebileke wa qihim azab al jahim. Evo još jedna dova koju ovi meleki upućuju i kažu: oprosti svim onima koji teubu tebi čine. E vidite, mi činimo teubu gospodaru za svoje grijehe. A odma nosioci arša i oni koji kruže oko arša, oni kažu: gospodaru, on čini teubu pa mu oprosti. Wa tebe'u sebilek. I traže oprost za sve one koji su na Allahovom putu. Odnosno na tvom putu, kako se obraćaju gospodaru nebesa i zemlje. I šta kažu? Sačuvaj hi džehennemske vatre. A odma nakon toga kaže gospodar, i još ne staju tu ovi meleci, nego kažu: Rabbena wa adhilhum džennat. Gospodaru naš, uvedi ih u dženecka prostranstva. I završit ćemo još sa nekoliko predaja koje nam donosi mjesec Ramazan, odnosno hedije koje nam donosi mjesec Ramazan, a to je da kako kaže gospodar nebesa i zemlje poslaniku alejhi salatu vesselam, da Allah za svakog postača gizda. Pazite, gizda, dolazi u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gizda džennet i njegovo mjesto u džennetu. Svaki postač iz dana u dan
Allah te barek je vatala lično kaže za sebe da on gizda džennet za svoga postača. I još se obraća to mjesto, odnosno džennetu koje će to Allahovo te barake od tada stvorenje nastaniti i kaže uskoro će biti oslobođen ovo dunjalučki, odnosno dunjalučki fitni i smutni i bit će nastanjen u tebe. Zamislite postača, svaki dan Allah te barake od tada se obraća njegovom dijelu dženneta i gizda njegov dio dženneta. Gdje tom dijelu dženneta gospodar nebesa i zemlje kaže brzo će nastaniti tebi, odmorit će se od dunjaluka. Kad to čovjek doživljava? Doživljava za vrijeme mjeseca Ramazana. I zamislite postača kada posti i samo se sjeti ove predaje. Da gospodar se obraća njegovom dijelu dženneta. I da gizda njegov dio dženneta. Kako se osjećaju hanume kada im kupujemo zlato. Kada ih lijepo oblačimo. Normalno da se dešava radost u njihovim srcima. A odmah sa druge strane se javlja još veća ljubav i poštovanje prema svome suprugu. Poslanik sa osanem kaže, udjeljujte hedije jedni drugima da biste se međusobno, zato kupujte poklone svojim suprugama. Ali vidite, sa druge strane, poslanik sallallahu alaihi wasallam nas podučava da oni koji su svjesni hedije koju im Allah te barake wa ta'ala daje, onda je još veća preustrožnost njihovih srca u odnosu prema Allahu. E zbog toga to poslanik sallallahu alaihi wasallam spominje. Zbog toga to Allah te barake wa ta'ala spominje. I zamislite da ovaj mjesec Ramazan nam daje priliku da se meleki pohvale pred gospodarom nebesa i zemlje sa postačima. Svaki melek ili oni meleki koji su zaduženi za nas, oni se hvale kod gospodara nebesa i zemlje i uzdižu onog postača koji istinski posti Allahu te barake od tala koji nam dolazi u predaji poslanika sallallahu alaihi wasallam. Zamislite jednog čovjeka sićušnog koji nema nekakve funkcije na dunjaluku za kojeg poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže da je raščupan kada bismo ga pogledali ne bismo mu pridali važnost ali kada bi podigao ruke Allah te barake od tala bi uslišio njegovu dovu. E zamislite tog čovjeka koji istinski robuje Allahu te barake od tala koji je istinski ušao u mjesec Ramazan, da ga meleki spominju, a ljudi ga ne spominju na zemlji. A oni se hvale kod gospodara nebesa i zemlje njegovom veličinom. Ko nam to donosi takvu počast? Donosi nam mjesec Ramazan. Ono što nam je jako bitno jeste da su u ovom mjesecu, za razliku od drugih mjeseci, a to je samo hedije za vrijeme mjeseca Ramazana, da su one džilkoše od šeitana, da su oni povezani. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da su šeitani povezani za vrijeme mjeseca Ramazana. Za koga su povezani? Za one ljude koji poste. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem neće imati udjela ili utjecaja kao što imaju u drugim mjesecima. Neko kad, ako bi bukvalno shvatio predaju, povezani su šeitani, mogli bismo pitati i postaviti pitanje, pa kako drugi ljudi piju, kako su nepokorni, tako dalje. Ovdje se samo odnosi da šeitani koji su u drugim mjesecima aktivno uključeni u sabotaži svih dobrih dijela, oni su okovani za postače. To im je privilegija od gospodara nebesa i zemlje. I to je ogromna hedija koja dolazi samo sa mjesecom Ramazanom i ničim drugim. Ono što je također specifičnost mjeseca Ramazana jeste sljedeće. Da mjesec Ramazan sa sobom odgoni mržnju i prokletstvo gospodara nebesa i zemlje. Ovo namjerno podsjećam. A također onaj koji se oholo ponese u mjesecu Ramazanu, Ramazan sa sobom donosi ogromno prokletstvo. I jako, jako žestoko kažnjava svojom hedijom. Gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem onaj predaju koji nam citirao na džumi namazu Abdullah efendija, gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike popeo se na minberu i tri puta je rekao amin, amin, amin. Gdje mu se između ostalog, zbog vremena ćemo samo spomenuti jednu stvar od te tri stvari, gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, odnosno Džibril alejhi salatu ve selam kaže poslaniku alejhi salatu ve selam: "O Muhammede, neka je udaljen od Allahove milosti onaj koji doživi mjesec Ramazan, a ne budu mu oprošteni grijesi, ne bude oslobođen od vatre." Odnosno, ne bude zaslužio džennet. I tada poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže amin. Amin. Svaki čovjek koji ne uspije da oslobodi sebe od vatre, onaj koji sebi ne bude priluštio vrata Rejana,
odnosno vrata dženecka koja se zovu Rejan, na koju ulaze samo postači, on je u velikom Allahovom tebarake o ta'ala, Allahovom tebarake o ta'ala prokletstvu. I vidimo da se može čovjek također žestoko kazniti za vrijeme mjeseca Ramazana. I ono što je jako bitno jeste da je Ramazan, odnosno da Ramazan donosi sa sobom ogromni štit. I s ovim ćemo završiti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: Ramazanski post je štit čovjeku sve dotle dok on taj štit sa sebe ne podere. Ovo je jako bitna predaja, pa sam je zato ostavio na kraju. Onda su ashabi ridvanullahi ta'ala alejhim ecmaîn upitali: a kako ili šta je to što dere taj čovjekov štit? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: to je laž i ogovaranje za vrijeme posta. Znači, čovjek će biti u štitu gospodara nebesa i zemlje, odnosno u štitu svoga posta, sve dotle dok ne bude u svom postu slagao ili ogovorio drugog čovjeka. Tada više niti će imati štit na sebi, niti će od toga posta biti ikakve fajde i koristi. Kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, samo glad i žeć. Zato molim Allaha te bareke ve taala da budemo od onih koji će radosna srca dočekati mjesec Ramazan. Molim Allaha te bareke ve taala da ga ispostimo onako kao što su ga postili Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi ridvanullahi taala alejhim ecmaîn. Allaha dželle ve ala molim da nas ne stavi na iskušenja u toku mjeseca Ramazana koja će nam otežati post, nego da nam Allah te bareke ve taala dadne olakšice. Allahumme amin. Gospodaru naš, učini nas od onih s kojima ćeš ti uzvišeni biti zadovoljan. Prihvati naša dobra djela. Daj nam snage i moći da zatražimo oprost od onih ljudi od kojih smo se ogriješili. Gospodaru naš, molimo te tvojim lijepim imenima i veličanstvenim svojstvima da prihvatiš naše ibadete i naše dove. Podari nam lijep život na dunjaluku i na ahiretu. Učini da se oslobodimo i oslobodi nas od vatre u ovom mubarek mjesecu Ramazanu. Allahume amin. Gospodaru naš, učini da preselimo s ovog dunjaluka nikako drugačije osim kao šehidi. Gospodaru naš, učini da budemo proživljeni u društvu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u društvu njegove braće i poslanika salavatullahi alejhim ecmaîn, u društvu šehida dobrih i odabranih Allahovih tebareke ve taala robova. I naša posljednja dova jeste: neka hvala Allahu dželešanu ve kul qawli hadha astagfirullahi li ve lekum wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alejkum ve rahmetullahi taala ve berekatuh.